Opština Tesić kao pilot opština u Republici Srpskoj predstavila je standarde koji bi trebali omogućiti veću javnost i transparentnost rada lokalne uprave prilikom raspodjele budžetskih sredstava i drugih procedura kao što su zapošljavanje ili izdavanje dozvola u ovoj lokalnoj upravi. Standardi su izrađeni na osnovu prethodno analiziranih rizika i provedenih anketa, a u okviru projekta koji finansira vlada Ujedinjenog kraljevstva. U prevodu rekao bih da je to u stvari projekat predstavljanja javnog upravljanja sredstvima budžeta opštine Teslić koji pune građani opštine Teslić i cijele Republike Srpske. Nije on značajan samo za opštinu Teslić, naravno nama je važno da budemo pilot opština kao pilot projekat, jer je naša istinska želja ovdje u Tesliću da budžetska sredstva budu transparentno trošena i da građani imaju informaciju o tome kuda ta sredstva idu. To se podrazumiva kad su u pitanju trošenja svih oblika sredstava. Kad je u pitanju zapošljavanje u opštini Teslić, kad je u pitanju proces javnih nabavki, kad je u pitanju procedura podjele i dodjele sredstava za sport, za kulturu, nevladine organizacije, stipendije i projekte posticaja u poljoprivredi i privredi. Iz britanske ambasade poručili su da vjeruju u otvorenu vlast kao jako sredstvo u obezbjeđivanju inkluzivnih usluga koje najbolje odgovaraju građanima i kompanijama, te su istakli da je riječ o projektu koji može dovesti do smanjenja korupcije i pravičnijih praksi u zapošljavanju, što se na kraju ogleda u dobrobiti za sve građane. Iz opštinske uprave ističu da u narednom periodu očekuju i zvanično usvajanje pomenutih standarda, čime će oni postati obavezni za primjenu.